Evropski bizon ili pod narodnim nazivom žubr, latinskog naziva Bison bonansus, je životinja koja je pripadala rodu divljih goveda iz porodice šuperožaca bovida. Svoje porijeklo vodi u stvari od iščezlog stepskog bizona koji je iščezao prije nekih 10 miliona godina. Evropski bizon se u stvari diferencira u tri podvrste, od kojih je jedna kavkaski evropski bizon, vrsta koja je iščezla tamo negdje oko 1927. godine. Druga je karpatski, mada je sa ovom podvrstom postoje najveće razmimoilaženje, pa čak neki smatraju da ne spada u rang podvrste. I treća je evropski nizijski bizon. Naime, postoje precizni podaci da je u aprilu 1919. godine u Beloveškoj šumi u Poljskoj odstrijeljen posljednji primjerak evropskog bizona u divljini. Taj podatak je jako zanimljiv iz tog razloga što je 2011. godine na području Evrope pokrenut jedan projekat vraćanja divljine. Tim projektom se želi da na površini od oko 1 milion hektara na desetak lokaliteta širom Evrope ponovo se vrate neke davno, znači izumrle životinje, odnosno autohtoni primjerci faune koja je živjela na tlu Evrope. Jedna od tih vrsta koja je obuhvaćena ovim projektom je upravo i evropski bizon. Da bi se ostvario taj projekat, velika zahvalnost ili sretna okolnost je bila što u to vrijeme kada je ostrijeljen posljednji primjerak, u zoološkim vrtovima se već nalazilo 56 primjeraka i od te grupe je u stvari tipičnim prirodnim ukrštanjem bez bilo kakvog genetičkog manipuliranja proizvedeni su novi potomci. Danas u stvari mi imamo na terenu situaciju da negdje oko 1000 jedinki evropskog bizona je ponovno naseljeno širom Evrope, pa tako ga danas imamo u divljinama opet Beloveške šume u Poljskoj, zatim Kirgistana, Litve, Nizozemske, dijelova Rusije, Ukrajine itd. Evropski bizon je dosta srodan i vodi zajedničko porijeklo sa američkim bizonom od jedne davno izumrle vrste, to je Bison sibalensis, čiji su fosilni ostaci pronađeni u Indiji. Prije početka ledenog doba evropski bizon je prešao u Sjevernu Ameriku i on je uspio evoluirati u današnjeg američkog bizona. Evo nekih podataka čisto ilustrativno koji govore o kakvoj se u stvari životinji radi. Tako je težina ove životinje se kretala negdje od 500 kg pa čak do 1 tone. Dužina tijela je negdje oko 3,5 metra, visina je negdje oko 2 metra. A ono što je jako bitno, a to je da je ovdje se radi o najvećem kopnenom sisaru na teritoriju, odnosno na području evropskog kontinenta. Ovo je životinja koja je aktivna i danju i noću, hrani se biljnom hranom, ženke žive u krdima 50-60 jedinki zajedno sa mladima, dok mužjaci žive pojedinačno ili u manjim stadima zajedno sa drugim mužjacima. O kakvoj izdržljivoj životinji se radi, evo primjera, reći ćemo da ona može da trči brzinom negdje oko 60 km na sat, a da pliva u kontinuitetu oko 1 km. Njena rika se čuje negdje u opsegu oko 5 km. Jako dobro podnosi hladne klimate, zato što ima jako debelo sloj sala ispod kože, krzno joj je tamno smeđe, jako dugo u prednjem dijelu, dok je u zadnjem, odnosno drugom dijelu tijela, kraće. Ima kratak rep, glava je u obliku trougla sa bradom na kojoj se nalazi par zavinutih rogova. Ova vrsta ima jako, jako istančan miris. O kakvoj istančanosti se radi, kazuje podatak da može da osjeti miris trave i na dubini ispod 1 metra snijega i tada svojom snažnom glavom kao grtalicom razgrće snijeg da bi došlo do hrane. Ova životinja pomno čuva svoje stanište kroz koje protiče rijeka i ne mijenja ga u toku svoga života ukoliko nije doveden u situaciju zbog određenih okolnosti da ga promijeni. U prirodi jedini pravi neprijatelj, predator ove životinjske vrste je vuk. Veća opasnost koja je u prošlosti prijetila ovoj životinji, ali svakako i dan danas, jeste od čovjeka, naime od prije svega krčenja njegovih staništa, jer ova životinja živi prije svega u šumskim stepama i listopadnim šumama, a
U procesu kada se ove površine krče i privode poljoprivrednim kulturama, sve manje su površine koje su znači omogućene i dostupne ovoj životinjskoj vrsti. Drugi značajan faktor koji dovodi do istrebljenja ove vrste je krivolov. Krivolov je jako negativno imao posljedice u prošlosti zbog toga što je smanjivan broj jedinki u populaciji, a to je opet imalo za posljedicu da prilikom ukrštanja blisko srodničkih jedinki nije bilo mogućnosti da opstanu, znači mladi. Tako da ova vrsta i dan danas se nalazi na popisu Crvene knjige ugroženih vrsta i to prve kategorije i predstoji još jedna, slobodno mogu reći, decenijska borba da bi ova vrsta opstala u divljinama. Paleontološka zbirka Muzeja Istočne Bosne u svom fundusu ima originalne primjerke fosilnih ostataka od lobanje, dva primjerka sa rogovima. Ovi primjerci su pronađeni 1957. godine u mjestu Brezovo polje, pored Brčkoga, pored rijeke Save, prilikom obavljanja poljoprivrednih radova i radi se o izuzetno vrijednim primjercima u okviru znači, paleontološke zbirke i u okviru fundusa cjelokupnog muzeja.